moja je uloga kao potpredsjednika da vodim današnju skupštinu. Sebi ga sam ću pozdraviti u prošlom velikom broju, pa da polako krenemo od rada. Vi ste dobili materijal za skupštinu, tamo ima dnevni red, ja ću ga čitam ponovo. Znači, prva tačka otvaranje sednice skupštine, druga tačka je izbor radnih tela skupštine, radnog predstavništva tri člana, verifikacionu komisiju, zapisničara i dva verača zapisnika. Treća tačka je razmatranje poslovnika o radu, četvrta izveštaj verifikacione komisije, peta tačka je usvajanje poslovnika o radu, šesta usvajanje zapisnika sa sednice Skupštine Fudbalskog saveza Pirotskog okruga održane 9. aprila 2015. godine, sedma je izbor predsjednika mandatara za sastav izvršnog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga 7. saziva za period 2016-2020. godine. Osma tačka je izbor izvršnog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, deveta je izbor nadzornog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, deseta tačka je imenovanje lica ovlašćenog za zastupanje i predstavljanje Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, e tačku 11 ćemo da promenimo, ona je nepotrebna, pa će da bude u tačci 11 izbor predstavnika Fudbalskog saveza Pirotskog okruga za skupštinu Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. I 12. tačka je rast. Ako neko ima nešto da dodaj, da u dnevni red ili neku primetbu, može. Tačka 7 i tačka 8, mandatar sam bira izvršni odbor. Dobro, možemo, znači da znači, te dve tačke... On sam bira izvršni odbor kog izaberemo za mandatara. Znači, mi ne možemo da se njemu mešamo u to koga će da on izabere, s kim će da radimo. Dobro, znači... Mi možemo posle samo da... To, slažemo li se s njim ili ne slažemo, ništa. Može, pojasnimo. Jedno malo pojašnjenje. Mandatar predlaže, a skupština bira i usvajaju se ovaj članovi izvršnog odbora za mandatni period. Formulišemo, znači, tu koje osta tačku je. Jelena, kako da formulišemo sad tu osmu tačku? Šta? Lepo piše. Neka tako bude, ne vrati. Na predlog mandatara bira se izvršni odbor obor sa Pirotskog okruga. Dobro. Znači, dodajem samo na predlog mandatara. Da, znači, mora da spredje, ovo se bira svoje sadanje. Još neko nema ništa da dodate sad. Predlažem da se dižem grupu u ovoj dnevni red. U svoj koje zapis. Ima neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je dnevni red. Verifikacioni materijal, verifikaciona komisija utvrdila da je večerašnjoj skupštini prisutno 27 od 29 članova koliko broj skupština Pirotskog okruga, Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, tako da večerašnja skupština može punovažno da radi i da donosi punovažno. Stali smo, znači, do usvajanja poslovnika. Ko je za da ovakav poslovnik bude usvojen? Ima li neki protiv? Uzdržav nema i konstatujem da smo poslani koji radili u skupštini mogu do sada za bilo što ovog drugog svoje lijeca. Šesta tačka, usvajanje zapisnika sa sednice skupštine Fudbalskog saveza za bilo što ovog na 3.4.2000 Milika Panajotovića. Pošto imamo samo jednog kandidata, predlažem da glasamo za izbor predsednika mandatara. Ko je za da Biljko Panajotović u mandatnom periodu 2016-2020. godina bude predsednik Fudbalskog saveza Pirotskog okruga? Ima li neko protiv?
podržili, nema. Konstatujem da smo za novog predsjednika Kliničkog saveza Cirskog okruga izabrali gospodina Veljka Barjatovića i ja ga pozivam da preuzme vođenje. Nadam se da ćemo zajedno, ja i vi svi ovdje koji stigli, oni koji su ovdje, da podnesemo tome da ovaj naš okružni fudbalski savez radi onako kako treba. Imate moje obećanje, imate moj trud, moju energiju i vjerovatno ćemo uspjeti to. Ja vam se hvalim ponovno. Hvala vam. Da nastavimo dalje sa radom. Osma tačka je izbor izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije. Dozvolite mi da predložim određene članove izvršnog odbora. To je Vladica Tošić, Mitrović Bojan, Ilić Saša, Mitić Miodrag, Stojanović Marko i Slavodu Manojlo. Normalno sa mnom. Pošto u poslovniku piše da može se glasa i u paketu, može pojedinačno, ja predlažem da se glasa u paketu, ako neko nemate ništa protiv. Stavio bih da glasati, ko je to da se glasa u paketu, vam kažem. Molim se ja. Ima li neko protiv? Uzdržani, hvala. Konstantujem da je izabran izvršni odbor u sastavu Vidoje Koponeti, Vladica Tošić, Mitrović Bojan, Mili Saša, Mitić Biodrag, Stojanović Marko i Slavo Milanović. Ako nema, stavim na glasanje, ko je za? Nazve Janko i Dragan Presnik, Linić Bojan i Jovanović Miloš. Kako smo imali prošli put, idemo na 10. tačku, izbor imenovanja vašeg zastupanja i predstavljanje Fudbalskog Piratskog okruga. Mi smo prošli put na opštinskom imali taj propust, pa smo morali da kažemo ponovo Vladnu skupštinu, pa smo zato stavili dnevno redu sad, da ne bi se stavili posle 10 dana plana. Ja predlažem i obaveza moja da ja stupam ovdje u okružni fudbalski savez, da stavljam na glasanje ko je za to. Hvala vam. 11. tačka izbor disciplinske komisije i komisije za molbe i žalbe. To nismo osvojili, ali idemo poslije toga, pošto nema, da ćemo mi raditi, idemo na ovu komisiju predstavnici da risim, tako bi tako. Ja predlažem Tošić Vladicu i sebe. Mislim, po funkciji idemo, predsjednik okružnog i predsjednik opštinskog fudbalskog. Ko je za? Ima neko protiv? Konstantujem da je jednoglasno predlog usvojen.